Članstvom teniskog kluba Radnički Spirot Aleksa Gacev na otvorenom prvenstvu Beči u stonom tenisu osvojio zlatnu medalju u konkurenciji seniora. U finalu je savladao Stefana Kostadinovića, igrača subotičkog Spartaka. Ovom pobedom pirotski stonoteniser je pokazao da je u samom vrhu srpskog stonog tenisa. Prošle nedelje na prvenstvu države plasirao se među 8 najboljih, a ovim rezultatom ostvario je plasman na završni turnir top 12 najboljih stonotenisera Srbije, koji će biti održan u decembru. Fudbaleri Radničkog odigrali su u petak u Jagodini jednu od najslabijih utakmica u ovoj sezoni. Domaći tim je ubedljivo pobedio rezultatom 4-0 golovima Divca, Stojkovića iz penala, Petrovića i Ristića. U narednom kolu u subotu Radnički dočekuju Pirotu ekipu Železničara iz Pančeva. U pretposljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone Istok, Jedinstvo je u subotu poraženo u Beloj Palanci od Balkanskog iz Dimitrovgrada sa 2-0. Oba gola postigao je Petrov. Danas Krajić je stigao na domak titula jesenjeg prvaka. Juče su Topdžije do 22. minuta vodile 3-0 protiv Poloma iz Leskova, golovima Simonova, Veleva i Jovanovića autogol. Onda se povredio jedan fudbaler gostujućeg tima, pa po propozicijama takmičenja Polom nije mogao da nastavi utakmicu, jer su Pirot doputovali sa samo 7 igrača. Senjak je u oslabljenom sastavu gostovao u Štubiku, gde je od domaćeg branika poražen rezultatom 1-0. Rukometašice Pirota seriju pobjeda u prvoj ligi Istok nastavile su i na gostovanju Boljevcu protiv Vrtnja, iako su bile znatno oslabljene jer nisu igrale sestre Simona i Selena Tančić, naše rukometašice ostvarile su četvrtu prvenstvenu pobjedu rezultatom 22-17. Blistala je mlada Jelena Stojanović sa 10 golova, Ivana Savić je postigla 4, Anita Drinić i Anja Spasić po 3 gola. U četvrtom kolu prve rukometne ligi Istok, omladinski rukometni klub Pirot je poražen na svom terenu od lidera prvenstva ekipe Oraka Vlasotin s rezultatom 45-29. U gostujućem timu najbolji je bio golman Ivanovski, koji imao čak 17 odbrana, a najefikasniji sa 10 golova bio je Đorđević. Kod Pirota kapiten Cvetković je postigao 10 golova, Veljko Živković 5, a Aleksa Živković 4 gola. U sedmom kolu druge ženske lige košarkašice Gimnazijalca poražene su Halike od lidera prvenstva ekipe Proletera iz Zrenjanina sa 66-43. Najefikasniji u našem timu bila je Milica Mančić sa 16 poena. U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva drugi ligi Istok odbojkaški klub Pirot u Prokuplju poraženi od ekipe Topličanin 97 sa 3-0 u setovima. Odbojkašice Pirota ovog vikenda odigrali su dve utakmice u okviru regionalne lige Timok. U petak su Boru poražene od Volej Bora sa 3-2 u setovima. Juče su Hali Kej istim rezultatom savladale Ozren iz Sokobanje. Fudbaleri Zvezde iz Blata jesenji su prvaci okružne lige Pirot, pošto su juče u derbiju u Držini savladali ekipu Pobede sa 2-1. Oba gola za Zvezdu postigao je Jocić, a strelac za Pobedu bio je Krasić. Fudbaleri Zvezde su na prvom mestu sa 23 osvojena boda, 4 više od drugoplasiranog Gnjilana.